počinju vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić će se prema poslednjim izmenama liste govornika na generalnoj debati obratiti danas u popodnevnoj sesiji kao deveti govornik oko 18 časova po američkom vremenu, a pre njega će se video porukom obratiti predsjednik Ukrajine Volodomir Zelenski. Na generalnoj debati će učestvovati čak 92 predsjednika država i kraljeva i 58 predsjednika vlada, dok će ostale države delegacije predstavljati potpredsednici država i vlada i ministri spoljnih poslova. Glavna tema ovogodišnjeg zasedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, koja je počela 13. septembra, jeste prelomni trenutak, transformativna rešenja za međusobno povezane izazove. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa specijalnim predstavnikom EU za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčakom na marginama otvaranja generalne debate 77. zasedanja Generalne skupštine UN. Koristan razgovor sa Miroslavom Lajčakom na marginama 77. Generalne skupštine UN i dobra prilika da još jednom istaknemo zalaganje Srbije u cilju očuvanja mira i stabilnosti celog regiona, naveo je Vučić na Instagram nalogu Budućnost Srbije AV. Vučić se sastao u Njujorku i sa Erikom Svolvelom, kongresmenom u predstavničkom domu i članom odbora za obaveštajne poslove i odbora za pravosuđe Kongresa Sjedinjenih Američkih Država. 15. regionalni sajam privrede u Novoj Pazovi biće održan kao i do sada na prostoru pazovačkih bazena, čulo se na konferenciji za medije u kompaniji MTU. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović je naglasio da je politika ove lokalne samouprave usmerena razvoju privrede, jer to je osnova svega čemu u velikoj meri doprinosi sajam. Izlagački program će i ove godine biti obogaćen dodatnim sadržajima, predavanjima, savjetovanjima i sajmom zapošljavanja koji je planiran za petak od 11 časova, a i ove godine će otvoreni autobus krstariti kroz industrijske zone. Radno vreme sajma će biti u četvrtak i petak od 10 do 17 časova. A na kraju konferencije predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović i predstavnica Regionalne privredne komore Sremskog okruga potpisali su ugovor o saradnji u organizaciji regionalnog sajma privrede. Jedna vest iz sveta. 210. dan je rata u Ukrajini. Ruski predsjednik Vladimir Putin je saopštio u obraćanju naciji da je potpisao ukaz o delimičnoj mobilizaciji koji je stupio odmah na snagu. Prema rečima ruskog ministra Sergeja Šojgua, biće pozvano 300.000 rezervista. Kijev odgovara da je to očekivan korak i naglašava da to dokazuje da stvari na terenu ne teku prema planovima Moskve. Lideri zapadnih zemalja navode da je delimična mobilizacija dokaz da Putinova invazija propada, ali da može doći i do eskalacije sukoba. Kina poziva na dijalog nakon obraćanja Putina. Pošto je pre desetak dana donesena uredba o ograničenju visine cena osnovnih životnih namirnica, snabdevenost mlekom u prodavnicama u Sremu je zadovoljavajuća. Trgovci kažu da nema uvek mleka u svih proizvođača, ali da kupci ovu životnu namirnicu uvek mogu da pronađu na rafovima. Vlada Srbije je propisala maksimalnu maloprodajnu cenu mleka od 128,99 dinara. I opština Stara Pazova dobro je snabdevena ovom osnovnom životnom namirnicom. Osim toga, odlukom Vlade Srbije uvedena je i zabrana izvoza svežeg mleka i pojedinih mlečnih proizvoda do 30. septembra. Poljoprivrednici su ukazivali da je zbog uvećenih troškova proizvodnje sirovog mleka, rasta cene stočne hrane i suše, koja je pogodila našu zemlju, smanjena proizvodnja sirovog mleka, ali i otkup. Uspomena na dan kada je rođena Presveta Bogorodica Marija u domu Joakima i Ane u Nazaretu, Mala Gospojina, slavi se danas. Za ovaj veliki i važan praznik vezuju se brojna verovanja i običaji. Mnoge porodice slave Malu Gospojinu kao svoju krsnu slavu. Ovaj dan je dobar za svadbe i veritbe.
Sutra će u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi biti promocija zbirke pesama Zdravka Knežića Tišina duše. Književno veče počinje u 18 časova. A sat vremena kasnije u prostorijama društva Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi najavljena je promocija zbornika radova sa konferencije posvećene 250. godišnjici dolaska Slovaka u Staru Pazovu. Zbog planiranih radova elektroprivrede u petak 23. septembra u periodu od 9 do 14 časova neće biti napajanja bunara, što će prouzrokovati i smanjen pritisak vode u celoj Novoj Pazovi. Viši spratovi će verovatno biti potpuno bez vode u navedenom periodu. Za sve dodatne informacije možete pozvati javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija na telefonski broj 022 321 265. Prema prognozi meteorologa, u Staroj Pazovi i okolini sutra nas očekuje promenljivo oblačno vreme sa kišom. Jutarnja temperatura oko 7, a najviša dnevna do 17 stepeni. Toliko u vestima, hvala na pažnji.